Tehnička škola u Staroj Pazovi ove godine upisuje 6 obrazovnih profila, najavio je gostujući u našoj emisiji Strogo lokalno Lazar Đukić, direktor škole. Za ovu školsku godinu smo pripremili 2 nova obrazovna profila, čak jedno novo područje rada. Područje rada je saobraćaj, novo u saobraćaju je tehničar drumskog saobraćaja. Novi obrazovni profil je, da tako kažem, u starom području rada grafičarstvu, to je tehničar za grafičku pripremu, nekadašnji tipograf. Zanimanje koje je dosta modernizovano što se tiče izvođenja nastave i sadržaja nastavnih predmeta. Što se tiče mašinstva i obrade metala, to su naša klasična zanimanja, tehničar za kompjutersko konstruisanje i tehničar za kompjutersko upravljanje. To je sve do sad rečeno i u četvrogodišnjem trajanju i trogodišnje automehaničar i mehaničar za grejnu rashladnu tehniku. Tehničari za drumski saobraćaj će imati besplatnu obuku za vožnju. Verovatno će istu obuku imati i ostali učenici ove škole. Jedan od, da tako kažem, atraktivnih stvari u tom zanimanju je da ti učenici imaju u trećoj ili četvrtoj godini obuku za vozače. Obuku koju mi moramo obezbediti u školi i sigurno ćemo je obezbediti. Čak i automehaničari sad u svom nastavnom planu dobijaju mogućnost da završe obuku za vozače. Tako da i oni, a i kažem i ostale zanimanja, znači učenici naše škole kompletno, kogod se upiše, gledat ćemo da svakom od njih omogućimo da prođe tu nekakvu obuku da bi za vozača mogao polagati. Prevoz za učenike staropazovačkih srednjih škola trebalo bi od naredne školske godine da bude dotiran 80%, najavio direktor Đukić.